Prilistavamo najaktuelnije teme u današnjem dnevniku, večernjim novostima i politici. Gost jutarnjeg programa je Ognjen Karanović iz Centra za društvenu stabilnost. Ognjene, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Jovana, dobro jutro, Dragane i pozdrav svim gledalacima Radio Televizije Vojvodine. Ako se slažete, ja bih odmah krenula od političkih temi, od aktuelnih dešavanja. Evo, u naslovnoj strani večernjih novosti, ali evo jedna vest koja je ovako ključna. Ponovo traži da precrtamo Kinu i Rusiju. Dakle, ne popuštaju pritisci iz Vašingtona da Beograd okrene leđa proverenim saveznicima. Riker kaže, odnos prema Moskvi i Pekingu odmaže na putu u Evropskoj uniji, a na to podseća rukovodstvo Srbije. Kako sad ovo da prokomentarišemo? Opet Kina, Rusija, Amerika. Kao ništa novo. Dakle, nema tu ničega novog što nismo imali i proteklih decenija ili proteklih godina. Nije tu posebno drugačije, sad to svi posmatraju u kontekstu izvesnog dolaska Joe Bidena u Belu kuću. I posmatraju u tom kontekstu da su to zapravo aktivnosti nove administracije. Posjećam, Filip Riker je iz stare Trumpove administracije. Ni Trumpova administracija, naročito u pogledu Narodne republike Kine, nije bila nimalo blagonaklona prema onim zemljama koje sarađuju blisko sa Narodnom republikom Kinom. Ili sa Rusijom. Međutim, retorika Trumpova je bila, pa i aktivnosti administracije, je bila daleko zaoštrenija prema Kini nego prema Rusiji. Makar ovako na prvi pogled to deluje. E sad to svi posmatraju da će i Joe Biden nastaviti, i sasvim je izvesno da hoće, da će nastaviti politiku, odnosno da vodi administraciju na spoljno-političkom planu po sličnim parametrima kao što je to radio Donald Trump, kad su u pitanju Rusija i Kina. Dakle, samo što očekujemo da će zaoštriti još više odnose prema Ruskoj federaciji. Ali u pogledu sad drugih zemalja, kada oni posmatraju njihove odnose sa ovim zemljama, sa Rusijom i sa Kinom, nema tu neke razlike po pogledu šta oni očekuju. Ali oni mogu da očekuju šta god hoće. Dakle, mi smo to videli, evo i ove godine, setimo se u martu, aprilu mesecu i kasnije, koliko je predsjednik Vučić dobio kritika iz Evropske unije i Sjedinjenih američke država, što je pohvalio Narodnu republiku Kinu i njenog predsjednika u onom trenutku kada su Srbiji, kada je počela COVID kriza, kada su prvi priskočili u pomoć. Zapravo, kada niko drugi nije ni pomagao, kad su se svi o sebi zabavili. I tad se pokazala i evropska solidarnost i šta je Evropska unija kada ih zaista udari nekakva kriza sa kojom ne mogu odmah da se izbore. Svako se okrene sebi, svaka zemlja se okrene svojim resursima i svojim kapacitetima da izađe na kraj sa tom krizom. Pritom, Evropska unija pokazala se i druga strana, ona koju mi najviše i cenimo i koju priželjkujemo i zbog čega smo okrenuti evropskim integracijama, a to je da je Evropska unija sigurno svetski, ekonomski činilac globalne politike. Jer vidimo koliko su samo pomoć svojim zemljama, članicama opredelili, pa i drugim zemljama, koju su pomoć u kojoj visini opredelili upravo da bi se izborili sa tom krizom. Da, to će mnogima pomoći. E sad, naravno, kad vi imate tako velike globalne činioce praktično na svom pragu, a kao što su i Sjedinjene Američke Države i Evropska unija, vi morate da uzmete sa pažnjom, sa velikim, dakle, obzirom da uzmete njihove stavove. I Srbija je već nekoliko godina, ili možemo reći odavno, ali posebno proteklih nekoliko godina, postala poligon ukrštanja ekonomsko-političkih interesa ovih sila. Možemo to očekivati i narednim mesecima. Naravno, možemo, apsolutno. Kina ima jedan jedini cilj, pojas i put. Dakle, da njihov plan, njihov veliki nacionalni projekat jednostavno prođe Balkanskim poluostrovom i kroz Srbiju neometano. Ruska federacija, naravno, ona je u energetskom i u političkom smislu i itekako zainteresovana za Srbiju i za ovaj region i učinit će sve da ta balkanska ruta ili turski tok gasa prođe upravo kroz Srbiju. Sve to što žele Kina i Rusija, Evropska unija u najvećoj meri i Sjedinjene Američke Države u potpunosti žele da zaustave. Jer Evropska unija je najvažniji trgovinski partner Srbije, a Sjedinjene Američke Države, naročito posle Vašingtonskog sporazuma i otvaranje DFC-a u Beogradu, one očekuju da, čak i u odnosu na Evropsku uniju, oni preuzmu primat
u tim ekonomsko-trgovinskim, a onda sad samim tim i političkim odnosima sa Srbijom. Dakle, borba za prvo mesto. To je borba te četiri sile. Da. I kako Srbija da se postavi u toj situaciji kada kao se te svetske sile bore? Kao i do sad. Da. Mi imamo najbliže odnose sa Narodnom Republikom Kinom, tradicionalne, prijateljske i savezničke odnose, možemo reći, ne u vojnom smislu, sa Rusijom. I imamo evropski put Srbije potpuno otvoren, dakle put evropskih integracija, jer jesmo evropska zemlja i želimo da budemo deo te porodice, porodice evropskih zemalja, to je sad do njih, da li oni to žele isto, ne samo od Srbije, nego uopšte od bilo koje zemlje koja nije. Da, koliko će njima smetati naša komunikacija sa ovim državama? A sa druge strane, sa Sjedinjenim Američkim Državama smo otvorili širom vrata saradnji. Vidjet ćemo da li će to nova administracija znati da umeti da ceni, odnosno da li to njima na bilo koji način ide u korist, odnosno da li će želeti tu saradnju na taj način. Ali mi smo tu potpuno otvoreni. Da, Ognjene, spomenuli ste i vojnu saradnju. Evo šta, ima dosta komentara na tu temu. Haradine kaže, Srbija se naoružava, dok vlasti u Prištini pričaju ko ima lepšu kuću i uzimaju špijune po lepoti, Srbija se naoružava, naveo je Haradine, ističući da bezbednost mora da bude na prvom mestu. Haradine je i ranije imao pik na opremanje vojske Srbije, kritikujući posebno nabavku naoružanja od Rusije. Pa, Ramuš Haradina je čovek, samo da se podsjetimo, u vreme čije takozvane vlade, je formirana nelegalno vojska Kosova. I prvo, vrlo je teško komentarisati bilo šta što kaže Ramuš Haradinaj, neosuđeni ratni zločinac, koji samo zbog toga što je ubijao svedoke ili ih je zastrašivao, je onemogućavao Haški tribunal još pre 15 godina da donese presudu protiv njega, koja bi bila okrivljujuća. Evo će gledamo, smeta saradnja sa Rusijom. A to je čovjek, naravno, naravno, on je sam to na televiziji, sećate se, rekao da takozvano Kosovo nema nikakvu spoljnu politiku, nego da oni pitaju Sjedinjene Američke Države šta će im biti spoljna politika. On je to, ja sam ga sad bukvalno citirao. Naravno da će Sjedinjene Američke Države onda reći ne treba, nijedna država ne bi smela da sarađuje sa Rusijom, pogotovo ne po pitanju trgovine oružjem, odnosno kupovine oružja. Tako da on i na taj način izražava stavove Sjedinjene Američke Države. S druge strane, takozvanom Kosovu je ograničena mogućnost kupovine oružja, s obzirom da nisu ni država. I tu je sad, on naravno sa tom izjavom upozorava na jednu činjenicu, to nije netačno da se Srbija naoružava, odnosno da Srbija obnavlja svoje arsenal naoružanja i da obnavlja svoju vojsku. Ali to čine istovremeno i Hrvatska, to čine Bošnjaci, odnosno bošnjačke političke elemente u Bosni i Hercegovini, to čini u ograničenom pogledu čak i takozvano Kosovo. To čine svi. Svi se jednostavno naoružavaju. Šta treba Srbije da se ne naoružava? To je jedino normalno kad je Srbija ne naoružana, a svi drugi su naoružani. Dakle, to su budalaštine, ali Ramuš Haradinaj sa tom izjavom u stvari sebe plasira, odnosno pozicionira i svoju stranku, Alijansu za budućnost Kosova, pred predstojeće izvesne izbore na Kosovo i Metohiji. Kako bi zadržao poziciju? Pa kako bi zadržao, odnosno kako bi čak i povećao udeo broja poslanika, jeli, njegove stranke u parlamentu. On sad ima, ako se ja ne veram, 12 poslanika, a negde može da očekuje 14 ili 15 poslanika, makar prema istraživanjima političkih analitičara. Idemo do dnevnika, malo do druge strane. Očuvanje Srpske je vitalni interes Srbije. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je nakon razgovora sa kolegom iz Republike Srpske, Nedeljkom Čubrilovićem, da će parlamentarci nastaviti zajednički da ulažu napore za dalje unapređenje odnosa i saradnje dva parlamenta, kao između Srbije i Republike Srpske. On je ponovio principijelne stavove Srbije, čini mi se, slovna greška, koja je zainteresovana za stabilne i dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Dosta se priča, naravno, i o ovim odnosima, naročito možda u poslednjih par meseci. Ja se sećam pre 20 godina i više, 25 tačnije, naravno kao klinac tada se sećam toga, da su postojali analitičari, makar u Srbiji, verujem da ih je bilo i u regionu, koji su tvrdili da ne bi došlo do bombardovanja Srbije ili da neće doći do bombardovanja Srbije, to je agresije na Srbiju i Crnu Goru iz 1999. godine, ukoliko se Srbija u Bosni i Hercegovini postavi na jedan adekvatan način.
dakle, ukoliko odlučno bude branila interese srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Drugim rečima, ti analitičari su tada tvrdili da je odbrana, da se odbrana srpskih nacionalnih i državnih interesa u stvari vodi u Bosni i Hercegovini. I koliko srpska pozicija bude tamo jaka, toliko će i Srbija ostati suverena, nezavisna država. Ne znam koliko je to ispravna teza, da li bi došlo do agresije ili ne bi, ipak su to neki globalni politički procesi, ali me to sada asociralo, upravo taj tekst iz dnevnika me asocirao, odnosno prisetio sam se tih izjava. Republika Srpska je trajna političko-pravna kategorija prema Dejtonskom sporazumu. Dejtonski sporazum je međunarodni politički, pravno-politički ugovor kojeg su potpisale Savezna Republika Jugoslavija, Srbija kao njena pravna naslednica, Hrvatska i naravno predstavnici Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, odnosno tada Alija Izetbegović kao predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. I potpisali su predstavnici Evropske unije, pojedinočno zemlje Evropske unije kao što su bila Nemačka, bio je tamo prisutan Helmut Kohl, Jacques Chirac kao predsjednik Francuske, zatim Španija, Italija, Velika Britanija i predstavnika Evropske unije. I potpisale su Sjedinjene Američke Države, koje su bile reprezentovane u liku predsjednika SAD-a Billa Clintona i mislim da je bio Viktor Černomirdin ispred Ruske federacije kao i izaslanik predsjednika Borisa Jelcina. Dakle, to je sporazum i koji je na kraju, taj sporazum je ratifikovan i u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, to je sporazum iza koga je stao ceo svet. I on se voljom bilo koje od ovih zemalja ne može menjati ukoliko ne postoji saglasnost svih ostalih. Republika Srpska će se naći sad pod udarom Joea Bidena, odnosno njegove administracije koja izvesno ulazi u Belu kuću, i doći će do pokušaja izmene Dejtonskog ustava, odnosno ustava Bosne i Hercegovine, doći će do pokušaja smanjenja nadležnosti Republike Srpske, do njenog, oni ne mogu formalno da ukinu Republiku Srpsku upravo zbog ovog sporazuma, ali ukoliko se saglase sve tri strane, to jest tri naroda, njihovi politički predstavnici i dva entiteta u Bosni i Hercegovini, da se dobrovoljno odriču određenih nadležnosti, to jest da se na taj način menja ustav, time Republika Srpska dolazi u sve veću opasnost. I to je nešto što sama Republika Srpska i građani Republike Srpske i njihovi politički predstavnici, oni na prvom mjestu trebaju razmišljati o tome. Srbija je zauzela principijelan stav, ukoliko se sva tri naroda dogovore da dođe do promene Ustava Bosne i Hercegovine, onda niko tu nema šta da se protivi to. Nema potrebe da neko tu protestuje zbog toga. Da. Ali samo pod uslovom da se svi saglase, a ne da dođe do preglasavanja. Samo na taj način Bosna i Hercegovina, ukoliko nema preglasavanja, ukoliko postoji samo konsenzus političkih predstavnika po najvažnijim pitanjima, to je ustav jedne zemlje, kao što je Bosna, pogotovo kao što je Bosna, samo na taj način Bosna i Hercegovina može postati stabilna država. Nadamo se tome da će to i biti i da će se zaboraviti ovi tragovi prošlosti. Da, i evo, kada već pričamo o Bosni i Hercegovini, jedan pod naslova Dodik se dobro drži, Vučić je preneo da se srpski član i predsedavajući predsjedništva BH Milorad Dodik, koji ima koronu, dobro drži. On je rekao da se Dodik nalazi u Banja Luci, ali da može, ako zatreba, u svakom trenutku da bude prebačen u Beograd. Mi sa ovog mesta samo možemo da poželimo srpskom članu predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodinu Miloradu Dodiku, brz oporavak i uspešan oporavak. Tako je, da. Nažalost, juče iz Republike Srpske došla jedna tužna vest, dugogodišnji gradonačelnik Bijeljine, jedan od najiskusnijih političara u Bosni i Hercegovini, bio on i ministar u vladi Republike Srpske svoje vremeno, Mića Mićić je preminuo od posledica COVID-19, nije uspeo da se izbori u toj, eto, odsudnoj, najvažnijoj bici u svom životu. I naravno izražavamo i saučešće njegovoj porodici i svim građanima Bijeljine. A koliko smo čuli, gospodin Dodik se dobro drži, da, naravno, svim građanima Republike Srpske je, pre svega Vojno-medicinska akademija, ali i druge institucije zdravstvene u Srbiji su dostupne. Svakako da je zdravstveni sistem Srbije, bez obzira koliko je to sad teško, ali
on je znatno napredniji nego sistem u Bosni i Hercegovini, pa između ostalog u Republici Srpskoj. Tako da, ja bih samo kazao, evo, kod nas testira se po 20.000, na primjer, kada je reč o COVID-19. Testira se 20.000 ljudi dnevno, 15, 16, sve jedno, nekad i 22.000. Samo kad je ova kriza u pitanju u Bosni, u Republici Srpskoj, dnevno se testira oko 800 ljudi. Da, jako velika razlika. To je ogromna razlika i to je u stvari, zbog toga i predsjednik Vučić je to sigurno i kazao, ukoliko zdravstveni sistem Republike Srpske nije u stanju da se izbori sa tom situacijom, pogotovo da pomogne predsjedniku Dodiku, onda će to učiniti Srbije. Da. Jedan od naslova u večernjim novostima, udarac kriminalu na više frontova, Vučić o poslednjim akcijama policije i očekivanjima od izbora. Razotkrićemo velike klanove, ovo će biti sigurna zemlja, time ćemo garantovati i budućnost svoje deci. Tu poruku poslao je juče predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a povodom hapšenja ranije osuđivanog kriminalca Darka Eleza. Dakle, udarac na više frontova. Kako da, to pa svakako za svaku pohvalu i podršku. Dakle, korupcija i kriminal su zaista kanceri koji izjedaju tkivo bilo koje države i to nijedna, pogotovo evropska i demokratska i savremena država ne bi smela da dopušta da se dešava na njenoj teritoriju. Nisam upoznat sada sa detaljima ni tog hapšenja, niti uopšte procesa, ali mogu samo da pozdravim jedan takav čin. Sve akcije. Da, komentariše se i o budućim izborima. I o budućim izborima. Dnevnik piše i o japanskim investitorima koji donose ozbiljnosti odgovornost. I to i trenutno sa mrežom od 250 dobavljača ima ugovore sa više od polovine srpskih proizvođača duvana, dok godišnje izveze proizvode vredne 300 miliona evra. I ovo znači srpskoj ekonomiji. Kako da ne, naročito u ovoj situaciji. Da, svakako. Da. Hvala mnogo Ognjene na gostovanju. I sledeće nedelje se vidimo i komentarišemo dnevnu štampu. Ja sam vam na raspolaganju. Hvala puno. Zbog toga. Hvala vam.